Vladajuća BiH koalicija odavno je sebi postala najjača opozicija. No nakon posljednjeg jučerašnjeg osipanja poslaničkih klubova Saveza za promjene i SDA u predstavničkom domu BiH potpuno je devastirana. Od početnih sigurnih 24 glasa svedena je na nesigurnih 18. Kako će takva koalicija najavljeni reformski put krčiti do oktobarskih izbora, ni najveći optimisti odgovor ne znaju. U petoj brzini krećemo u Evropu. Kriminal i korupcija biće nepoznanica. Iz pepela će izroniti postrunula privreda. Živjet ćemo mnogo bolje. Bajkovito su najavljivali revizionisti izbornih rezultata iz 2014. godine. No umjesto najavljene renesanse, neispunjena obećanja potonula su u zaborav, a gužva u opoziciji sve je veća. Celokupna vlast na nivou zajedničkih institucija je od prvog dana u ovom mandatu nakaradna. S obzirom na činjenicu da je koncipirana i da je strukturu čine oni koji su izgubili izbore u Bosni i Hercegovini. I od takvog koncipirano nakaradne vlasti se nije moglo ništa ni bolje očekivati da će nešto duže trajati. Masovno ospanje avanturističke koalicije formalno skrojene na osnovu navodnog programa djelovanja koji ni stranicu papira nije popunio, počelo je od najbrojnijeg kluba SDA. Još prošle godine napustio ga je neposlušni trio Senad Šepić, Sadik Ahmetović, Salko Sokolović. Od juče SDA-ov disident je i Safer Demirović. Od 10 poslanika ostalo ih je 6, a izlazna vrata još zatvorena nisu. I klub SDS-a je raspolućen uz ranije Đorđa Krčmara, koji je parlamentarni rad nastavio pod okriljem DNS-a. Borislav Bojić od juče se pridružio plejadi nezavisnih poslanika, a oni koji su u prvobitnoj većini ostali priznaju odavno već ona ne funkcioniše. Ne postoji parlamentarna većina i da se odluke donose od slučaja do slučaja, od tačke do tačke. Ekvivalent za slučaj ili tačku jeste interes, lični i partijski, u glas odgovara združena opozicija. Međutim, dok joj leđa okreću i osnivači i puleni, devastirana SDA, čiji je lider svojevremeno ovakvu koalicionu igru i započeo, ostaje dosljedna. Ja sa sigurnošću mogu da tvrdim da će ovo vijeće ministara i sve ono što je vezano za parlamentarnu većinu koja je uspostavila ovu strukturu vlasti ostati sve do izbora. Posljednju eroziju BiH vlasti građani neće ni primijetiti, uvjeravaju analitičari, jer vladajući ni do sada nisu, kažu, radili za dobrobit građana, već svoju ličnu. Potkrepljuju to činjenicom što napuštajući stranku niko od preletača ne napušta dobro plaćenu fotelju. Jako čvrsto čuvaju svoje fotelje i jedino ih se može izbaciti na silu, znači ne popuštaju to. Mislim da to nije u redu prema biračima. Za birače su predizborna obećanja već postala dijelom univerzalnih mitova i legendi. I kako god da raštimana BiH koalicija skonča, učinit će to najduže za 7 mjeseci.